U uzorku pacijenta hospitalizovanog u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske detektovana je istovremena RNK influenca i SARS-CoV-2. To je prvi put od pojave COVID-19 u BiH da je detektovan slučaj istovremene infekcije oba dva virusa. Radi se o pacijentu 2000. godište iz Banja Luke. Pacijent je trenutno svjestan, te hemodinamski i respiratorno stabilan. Potvrda je to cirkulacija oba virusa u populaciji i mogućnosti nastanka istovremene infekcije izazvane virusom influence i koronavirusom. Stručnjaci kažu takvu situaciju možemo očekivati u narednom periodu. Florona verovatno nije opasnija od korone samog, jer sa omikronskom varijantom imamo toliko novih infekcija da je to već dovoljno opasno. Ne trebamo još brojiti i grip dodatno. Ipak nas očekuje sada teški tjedni u januaru i februaru, jer će biti broj novo zaraženih. Ljekari preporučuju vakcinaciju protiv oba virusa u cilju zaštite. Pozivaju građane da što prije iskoriste i vakcinu protiv gripe, jer je potrebno najmanje 15 dana za njeno dejstvo. Sezona gripe tek počinje, vrhunac se očekuje u februaru, a istovremeno smo i dalje u opasnosti od COVID infekcije. Što se tiče razmaka, u principu mogu da se vakcinišu u bilo kom periodu, ali mi preporučujemo neki 7 dana razmaka, samo zbog toga da oni koji planiraju da se recimo vakcinišu trećom booster dozom protiv korone, planiraju da to bude 7 dana razmaka u odnosu na gripu, kako bi recimo pratili eventualno neke nuspojave, da ne bi to prepisali nekoj gripi ili možda nuspojavama vakcine protiv gripe, ali to je bila nuspojava vakcine protiv korone. Ja sam se inače vakcinisao i protiv korone i sad sam čekao na treću dozu i eto u tom nekom međuprostoru sam se odlučio da se vakcinišem i protiv gripe. U ovom nekom vremenu, ne znam, odlučio sam se da ako se može spriječiti, što da ne. Sve tri sam primila i zadovoljna i super. Imunolozi kažu da nije neuobičajena situacija istovremene zaraze sa dva pa i više virusa i da je svaki slučaj potrebno individualno posmatrati. Da li ima komorbitete, nema komorbitete, koliko godina ima i tako dalje, teško je to generalno reći. Ali da su pacijenti koji su vakcinisani u mnogo boljoj situaciji nego ovi nevakcinisani, to je 100% tačno. Najgora stvar kad virusna epidemija ili infekcija dođe na organizam koji je imunološki oslabljen, kompromitovan, a to je najčešće kod starijih ljudi. Toplo vrijeme kakvo trenutno imamo pogoduje bržem širenju virusa gripe. Osim toga, primjetno je nepoštivanje epidemioloških mjera koje su nas prošle godine dobrim dijelom zaštitile od ovog virusa.